Allah je čuo i uslišio moju molbu. Moj najdraži crtani film je Aladin i čarobna lampa. Priznajem, oduševljen sam čarobnom lampom ako zaista postoji. Svakog dana se pripremam u slučaju da pronađem čarobnu lampu. Nikad se ne zna. Pripremam se tako da imam unaprijed smišljene želje. Trkač je automobil ili novac koji se ne može potrošiti. To mi je odmah palo na pamet. Mama i seka princeza u dvorcu. To bih želio da im bude iznenađenje. Mir u cijelom svijetu. Sreća u svakom domu. Radost u srcu svakog djeteta. Maštao sam o svemu i svačemu. Smišao sam želju koja bi obuhvatila sve. Tako mi ostane još prostora za nove želje. Otkrio sam majice svoja tajna razmišljanja sutradan pred iftar. Svidjelo su joj se moje ideje. Nisam rekao ništa o dvorcu i princezama, jer je to iznenađenje. Tražio sam od nje da me podrži. Planiram započeti istraživanje o čarobnoj lampi. Majka me saslušala sa velikom uzbiljnošću. Mogu računati na njenu podršku, ali... Podsjetila me da je Alađa Ošanhu dao čarobnu moć Alhadinovoj lampe. Podsjetila me da je Alađa Ošanhu moćni El Kadir, onaj koji čuje naše molbe SMI, onaj koji uslišava naše molbe, El Mujib. Otkrila mi je svijet čarobnih trenutaka u koji mala Ošanhu ispunjava sve želje. Tada smo se dogovorili da napravimo čudesnu iftarsku avanturu. Sutra pokušavam postati bez našivanja. Mama je rekla da onima koji isposte cijeli dan bez našivanja, Allah Ošanhu pokloni trenutke prije iftara. Ovi trenut su čarobni toliko čarovni da što god Allaha tada zamolili, želja će im se stvariti. Pristao sam. A ono što je bilo još interesantnije, pristala je i moja mlađa seka. Priznajem, ova avantura je bila teška. Ali važne stvari u životu često nisu lagane. Čarobno pred iftarsko vrijeme se približilo. Majka je rekla da je to trenutak za naše želje. Sjedili smo pored postavljene sofrije. Podignula je ruke prema nebu. Naglas se zahvalila Allahu Đalšanhu i donijela salavatna na poslanika salallahu ve veselem. Zamolila je Allaha Đalšanhu da nas uputi na pravi put i sastavi u džennetu. Mi smo rekli amin. Moja mlađa sveka isto tako podigla svoje rukice za dovu. Zahvalila se Allahu na blagodatima, donijela salavat na poslanika salallahu alihi veselem. Njena dova dragom Allahu je da joj dadne biciklo. Mi smo rekli amin. A ja? Ja sam zaista trebao svoju sobu. Školske obaveze su sve zahtjevnije. Ipak nisam želio ispasti sebičan. Stoga sam sa podignutim rukama rekao. Allahu dragi, dadne nam stan u kojem će svako imati svoju sobu. Mama i seka su rekle amin. Topi obilježio početak, if, početak iftara. Svi zajedno u glas smo proučili iftarsku dovu koju je vjernik i vjernica naučio poslanik sa Allahu alaihi veselame. Allahume ini leke sumtu, ve bike amentu, ve alejke teve vekeltu, ve ala eftartu. Gospodar moj, u tvoje ime postim, u tebe vjerujem, na tebe se oslanjam i tvojom se hranom iftarim. Iftarili smo se, klanjali i otišli na spavanje. Tog bajramskog jutra babo iz noćne smjene došao noseći seki biciklu. Poskakival smo od sreće, a lađa je, je čuo i uslišio njenu dobu. Babi nije bilo jasno šta se dešava, a i kako bi. Pa nije bio upoznat sa našom avanturom. Bio sam sretan zbog svega. Iščekivao sam da se isponi moja želja. Iščekivao i zaboravio. Sjetio sam je se dan prije narednog Bajrama. Tada sam uređivao vlastitu sobu za Bajramsko slavlje sa drugovima. Sada više ne razmišljam o Aladinove čarobnoj lampi. Šta će mi? Bavim se novim istraživanjem. Čuo sam od efendi u Mektebu da ima još čarobnih trenutaka kada Alača Ošanhu ispunjava sve želje.